Uprkos ogromnoj šteti koju su na površinskim kopovima rudarskog basena Kolubara ostavile katastrofalne poplave koje su pogodile Srbiju sredinom maja, proizvodni rezultati su, zahvaljujući ogromnom zalaganju zaposlenih, iznad očekivanja. U kontekstu novonastale situacije nakon poplava urađen je rebalans planova proizvodnje, pa je umesto 30,4 miliona tona uglja rebalansom predviđeno da se na kolubarskim kopovima proizvede 24,62 miliona tona lignita. Na Tamnava zapadnom polju, kopu koji je prethodnih nekoliko godina nosilac proizvodnje u Kolubari, bila je predviđena proizvodnja od 14,32 miliona tona uglja. Potapanje najproduktivnijeg kopa se znatno odražava na bilanse za ovu godinu. Činjenica je da je kop potopljen u maju do kada je proizvedeno 5,66 miliona tona uglja i da će najverovatnije proizvodnja ostati na ovoj cifri, govori da je do kraja godine oko 9 miliona tona manje uglja za potrebe proizvodnje električne energije. Kako se stabilnost elektroenergetskog sistema naše zemlje zasniva na proizvodnji električne energije iz termosektora, a iz proizvodnog sistema kolubarski kopovi, TENT dobija polovina srpske struje, jasno je da se ove količine uglja moraju nadomestiti. Dobrom analizom, dodatnim sagledavanjem alternativnih mogućnosti kao i promenom proizvodne problematike i organizacije posla na kopovima polje D i polje B, znatno je ublažen nedostatak. Planom proizvodnje bilo je predviđeno da se na polju D tokom 2014. godine iskopa 8,57 miliona tona lignita. Rebalansom je dodato još 3 miliona, pa je novim planom predviđeno da se na ovom kopu iskopa 11,84 miliona tona lignita, što predstavlja povećanje proizvodne od 40%. Kako je proizvodnja uglja do kraja godine na polju D podignuta za 3 miliona tona, manjak od skoro 9 miliona na nivou cele Kolubare je ublažen na blizu 6 miliona.